General Ratko Mladić i njegovi saradnici iz Rusije uspjeli su da spriječe američko bombardovanje položaja Vojske Republike Srpske 1994. godine i to na veoma domišljat i lukav način, svojstven našem narodu. Vojska Republike Srpske zbunila je i zastrašila NATO pakt i odložila je vazdušne napade tokom rata 90-ih, tačnije 1994. godine. Stvoren je privid da Vojska Republike Srpske ima S-300, tako što su u Rusiju poslate uniforme i drugi karakteristični detalji, a ruski vojnici su odigrali ulogu za slikanje. Te slike su volšebno dospjele u javnost, a NATO je proveo mjesece da utvrdi da li Vojska Republike Srpske ima S-300. Bombardovanje naših položaja sjajnom akcijom vojnog vrha Republike Srpske uz pomoć Rusa je itekako sprečeno i odloženo. Lažnim snimcima i fotografijama da Vojska Republike Srpske posjeduje sistem S-300, alijansa je odustala od napada na srpske položaje. Godine 1994. veštim manevrom, koji je ubedio stratege iz Vašingtona da Vojska Republike Srpske ima ruski moćni raketni sistem S-300, reč je o jednoj od najbolje osmišljenih tajnih operacija srpskih snaga, koja je u potpunosti uspjela i onemogućila akciju Zabranjen let, koja je podrazumevala obaranje letelica, aviona, helikoptera srpske armije ako bi se usudili da lete iznad teritorije Bosne i Hercegovine bez dozvole alijanse, kao i gađanje trupa Vojske Republike Srpske na zemlju. NATO je, podsjetimo, prvi put od osnivanja 1949. upotrebio oružje u okviru jedne misije, i to krajem februara 1994. u Republici Srpskoj. Dva američka lovca F-16C, koji su patrolirali zonom zabranjenog leta, oborili su bez upozorenja 4 aviona J-21 Jastreb Vojske Republike Srpske i tada su stradala 3 srpska pilota. Već su bila ugovorena nova dejstva još snažnije, ali je NATO nakon operacije osmišljene u Mladićevom štabu stopirao dejstva u strahu od S-300, sve do sljedeće godine, kada su Amerikanci već shvatili da su prevareni.